Bog svima, dobro došli u Irena Skro Cafe. U današnjem videu ćemo govoriti o nominativu. Nominativ je prvi padež u hrvatskom jeziku. I za nominativ je jako bitno da znate je li imenica u muškom, u ženskom ili u srednjem rodu. Nominativ odgovara na pitanje tko ili što radi nešto. Nominativ se uglavnom nalazi na početku rečenice, jer to je subjekt. Idemo vidjeti primjere. Dijete ide u knjižnicu. Tko ide u knjižnicu? Dijete. Muškarac šeta u parku. Tko šeta u parku? Muškarac. Nominativ. Žena trči u parku. Tko trči u parku? Žena. Ako kažem vidim muškarca, vidim ženu, vidim dijete, muškarca, ženu i dijete nisu nominativ. Nominativ je ovdje ja. Tko? Nadam se da ste uživali u videu. Hvala patronima na podršci. Vidimo se uskoro i stojte mi dobro. Ćao, bok!